jutro smo proslavili službom, ali nažalost bez naroda. Evo, zbog ove vanredne situacije, zbog zabrane kretanja, sami smo mi sveštenici služili sa bojcima i sa crkvenjacima. Mi smo juče u stvari osvetili Vrbicu da bi eto, bar nešto ljudi bilo prisutno, tako da smo išli, ubrali smo te grančice Vrbe, zato se zove Vrbica, u spomen na najavu onoga što dolazi u nedelju, to je svečani ulazak Isusa Hrista u Jerusalim i praznik cveti, a danas je, se slavi Vaskrsenje Lazara, svetog pravednog Lazara koji je bio prijatelj Isusov i koji je se upokojio i njegove sestre koje su mnogo verovali u Hrista, one su došle, pozvali učenike i tuže, onako su ga okružile i govorile su: Gospode, da si ti bio, ne bi umro naš brat. Međutim, Hristos i teši, kaže, ako verujete u Vaskrsenje, onda nije umro vaš brat, nego to je samo da se proslavi Bog. I tako je bilo, Hristos je tu jedino mesto gde se kaže da se on zaplakao. Kad je čuo da je Lazar se upokojio, on dolazi i naroda radi u jednom malom mestu u Bitaniji, nedaleko od Jerusalima. Hristos čini jedno od najvećih čuda, pošto uklane kamen od groba, on poziva, pomoli se Bogu Ocu i vaskrsava čoveka koji je 4 dana već mrtav u grobu. Zamislite, već to čudo i tu zabezeknutost ljudi koji su to videli. Mnogi su to videli i onda su otišli u Jerusalim da posvedoče to čudo. Da bi onda svečano dočekali Isusa u nedelju na cveti.